kao što znate, sezonu smo završili onako kao što smo završili. Prvi smo četvrte, faktički to znači da smo ispali u niži rang. Ono što se poslednjih dana dešavalo, su neki mediji objavljivali, lokalni i van Pirota, vezano za kadru, za njihovo stanje, ja vam kažem da je to sve bilo na nivou priča, da Kabel nikada Fudbalski savez nije, bar do dana današnjeg, nije obavestio da definitivno napušta takmičenje. Govorilo se o tome, jeste postojala nada da će napustiti takmičenje i da su u tom slučaju propisi bili na našoj strani, da kao prvi ispred crte nastavimo se takmičenje u prvi ispred Srbije. Međutim, evo, to se nije desilo. Nije da uprava Radničkog nije ništa preduzimala, ali jednostavno ne možemo obaveštavati javnost i vas iz medija na osnovu priča, rekla, kazali, kulovarskih priča. Mi poštujemo Fudbalski savez Srbije, poštujemo sve propise koji su oni doneli. Da se desilo zvanično obaveštenje od strane Fudbalskog kluba Kabel da istupaju iz lige ili da obustavljaju takmičenje u tom rangu takmičenja, onda smo mogli nešto konkretnije da kažemo. Ovako, kao prvi radni dan, nećemo više govoriti o tome, pred nama je nova sezona, pokupili smo igrače, ono što je uprava kluba donela kao neku odluku u konsultaciji sa novim šefom stručnog štaba, to je da okupimo svu pirotsku decu koja su igrala van Pirota, da im ove godine damo šansu, evo počinjemo pripreme sa njima. Imamo još nekoliko igrača iz prošle sezone, naših starih iskusnih igrača kao što su Filić Prolić, Bojan Dojkić, Božidar Mančić, Nemanja Petrov. Sa njima smo napravili neke inicijalne dogovore. Oni su danas došli sa odmora. Sutra ćemo nastaviti razgovor i ja očekujem da se u naredni dan, dva i oni pojavi i priključe ekipi. Pregovorimo sa još nekoliko igrača, prelazni rok je dugačak kao i svake godine, bit će do septembra. Nadalje ostaje na šefu stručnog štaba da radi ona fina podešavanja, da od nas iz uprave zahteva neka pojačanja na određenim pozicijama. Mi ćemo svakako raditi sve što je u našoj moći da podržimo Marka Vidojevića. Svi ga znate, on je bio kod nas, očekujemo dosta ove sezone, imamo cilj i nadamo se najbolje. Ono što se svi, verovatno i vi i svi naši građani nadaju, to je da će konačno biti dozvoljena publika na fudbalskim utakmicama i da ćemo od prvog kola imati publiku, imati podršku za nas.